Esselamu alaikum, kada je žena u hajzu, može li uzimati Kur'an ako ima rukavice na rukama? I ako može, u kojoj situaciji može, kad ne može? Da obrazložite to. Žena u periodu hajda je osoba koja slavi Allaha subhanahu wa ta'ala i veliča mimo namaza i mimo posta. Učenje Kur'ana Kerima kod dobrog dijela uleme, znači nema zabranu. Nema zabranu žena u periodu nifasa i hajda uči Kur'an. Tako da to pitanje, ako uzme sa poštivanjem, kao da je posebno stanje njeno, pa da uzme... Ili možda eventualno ako nešto, ponavlja, ako je hafiza znači, Kur'ana, jel? Dokazuje, znači, nema zabranu učenja Kur'ana u tom periodu. Ima dokaza koji govore na tu temu, ali kod većine uleme to su daif predaje, znači nisu vjerodostojno lancem do Muhammeda s.a.v.